Britanska rezolucija o Srebrenici neprihvatljiva je za Rusku federaciju. Ovo je za televiziju Republike Srpske izjavio šef ruske diplomatije Sergej Lavrov nakon sastanka s predsjednikom Srpske Miloradom Dodikom u Sankt Peterburgu. Lavrov je prijedlog rezolucije nazvao antisrpskim, jasno naglasivši da ne doprinosi pomirenju. Ovakva rezolucija pravi očigledan raskol u Bosni i Hercegovini, istakao je predsjednik Dodik. Rezolucija nije usaglašena među članicama Savjeta bezbjednosti. Ona je unilateralna i kao takva predstavlja neprihvatljiv prijedlog Velike Britanije. Predsjednik Dodik upoznao je Lavrova i sa stavom Republike Srpske o rezoluciji, naglasivši da su svi u Republici Srpskoj jedinstveni u tom stavu. Ovaj nacrt rezolucije je napravljen na apsolutno antisrpski način i on nekorektno predstavlja, uključujući naravno i sa pravne tačke gledišta, kao ono što se u stvari desilo u Srebrenici, tako nekorektno predstavlja i ono što je već dobilo svoju odgovarajuću ocenu u tokom razmatranja u Savjetu bezbednosti UN-a. Moram da kažem da ovaj nacrt rezolucije u ovoj formi, u ovom obliku, može samo da isprovocira nove međuetničke sukobe na teritoriji Bosne i Hercegovine, umjesto toga da radi u smislu pomirenja i zadaća dostiženja saglasnosti između naroda Bosne i Hercegovine. Ona je iznenada došla i da jeste da je ranije dogovoreno da se upravo to desi minuta ćutnje i posvećenost tome na sjednici Savjeta bezbednosti, ali nije dogovoreno da bude bilo kakva rezolucija. Ona pravi očigledan raskol u Bosni i Hercegovini, ona je nedopustiva sa stanovišta osude prikrivene, naravno, ali pogotovo u kontekstu poznate krivice generalno srpskog naroda. To bi dovelo samo do osionosti još veće, neopravdanog pritiska na dvije srpske države, Republiku Srpsku i Srbiju. I u tom pogledu mi to moramo da odbacimo. I mene raduje što su svi u Republici Srpskoj i kadrovi u Republici Srpskoj i oni na nivou Bosne i Hercegovine jedinstveni tome. Sa Lavrovom je razgovarao i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Prenio je stav Srbije koja neće podržati rezoluciju. S druge strane, Lavrov i Dodik su razgovarali i o narastajućoj opasnosti od terorizma u našem regionu, u svjetlu napada u Zvorniku i Makedoniji, te o mogućnostima i načinima obavještajne i policijske saradnje. U tom pogledu potpuno jedno razumijevanje gospodina Lavrova na tim pitanjima. Konstatovali da se moramo suprotstaviti najezdi i naravno onoga što promoviše sam ekstremizam koji dovodi do terorizma. I ovo je bila prilika naravno da informišem i samog ministra o tome da je iz Bosne i Hercegovine ogroman broj ljudi otišao na ratišta ISIL-a i da tamo se zdušno bori za te ideje i da postoji opravdano strah i opravdana negativna očekivanja od eventualno njihovih dolazaka i povratka vamo. Kao što se zna da ISIL stavio i Balkan na prioritet svog djelovanja i u ovom trenutku niko nažalost ne može da kaže da mogućnost nekih novih terorističkih napada na prostor čitavog regiona je da je isključena. To naravno ne može niko da uradi, ali ono što mi možemo da uradimo to je da ojačamo našu sposobnost, da se suprotstavimo i efikasno djelujemo u pogledu toga. I u Bosni i u Makedoniji tokom posljednjih dva mjeseca učestali su takozvane terorističke pojave i mi smo apsolutno solidarni sa narodima Bosne i Hercegovine, uključujući naravno i srpski narod, u neophodnosti sprečavanja takvih pojava. I mi smo namjereni i spremni da pomognemo i da ojačamo sposobnost da se suprotstave takvim pojavama. Lavrov je podržao i jučerašnji dogovor o ulaganju u našu proizvodnju, a za potrebe ruskog tržišta. Taj projekat bi trebao da bude dogovoren već u julu kada delegacija Sankt Peterburga bude stigla u Banja Luku. Sa striktnim ciljem upravo to da iznađemo mogućnosti da to uradimo i gospodin Lavrov je dao potpunu podršku takvom jednom pristupu, što je naravno veoma važno. Centralni događaj trodnevnog foruma je plenarna sjednica koju je otvorio predsjednik Rusije Vladimir Putin. Ekonomija Rusije se osigurala i nije došlo do duboke krize u zemlji i pored zapadnih sankcija, rekao je Putin. Krajem godine su nam proricali krizu i to se nije desilo. Stabilizovali smo situaciju, prevazišli negativna kolebanja i prošli kroz poteškoće. Prije svega zbog činjenice da je ruska ekonomija postala dovoljno otporna.
Veliku pažnju je izazvao dolazak grčkog premijera Aleksisa Ciprasa u Sankt Peterburg. Razgovarao je s Putinom, vratio se gostima na plenarnoj sednici i dobio obećanje da je Rusija spremna da razmotri finansijsku podršku Grčkoj. Na plenarnoj sednici bio je i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Naravno, mi u Republici Srpskoj moramo da znamo te okvire u kome će se kretati ili razvijati dalje svijet i pokušati prilagoditi svoje znanje, saznanja i naravno operativno djelovanje nekim takvim procesima. To naravno ništa nije dramatično, a o promjenama Republika Srpska ostaje primarno dalje u borbi za svoju ekonomsku i političku stabilnost i za svoja prava dobijena Dejtonskim sporazumom. Republika Srpska ne smije od toga odustati, ali očigledno da su velike sile, veliki partneri koji su prisutni u samoj Bosni i Hercegovini primarno gledaju ili su koncipirali politike za Bosnu i Hercegovinu na bazi nekih svojih interesa. Interesi su danas sve ono što pokreće različite projekte, različite interese ili dolazi se do određenih stava. A svjetska kretanja diktiraju veliki. Oni raspravljaju o euroazijskoj ekonomskoj zoni, krizi u Ukrajini i Siriji ili o odgovorima zemalja BRICS-a u ekonomiji. Iza kulisa Međunarodnog ekonomskog foruma stotine je zaposlenih i volontera. U svakom trenutku su tu, veoma ljubazni i spremni da vas u svakom trenutku upute tamo gdje želite. A ne zaboravite, ovdje je oko 6.000 gostiju, predstavnici oko 1.600 velikih svjetskih kompanija i 2.000 novinara. Iz Sankt Peterburga za Dnevnik Siniša Mihajlović.